Cilj je upoznavanje starijeg stanovništva od 65 godina sa njihovim pravima, navodi koordinator projekta Natasa Todorovic. Ova radionica je u okviru projekta Inicijativa za socijalno uključivanje starijih osoba. To je projekat koji finansira Evropska unija, Austrijska razvojna agencija i Austrijski crveni krst, a koji se realizuju pet zemalja na Zapadnom Balkanu, Srbija, Albanija, Bosna, Crna Gora i Makedonija. Projektom koordinira Crveni krst Srbije. Jedan od ciljeva projekta je upravo edukacija starih na temu ljudskih prava starih i građanskog aktivizma, na koji način mogu da ostvare različite prava, pravo na socijalnu sigurnost, pravo na zdravstvenu zaštitu. U planu je da se projekat realizuje u većim gradovima Srbije i edukuje oko 1000 starih lica. Kruševac je drugi grad u kome je radionica realizovana.